Uvaženi gledalci, dobar dan. Pratite Centralni dnevnik. Ja sam Ivana Drobnjak. Ovo su Vijesti dan. Kombinat aluminijuma bogatiji za još jednu fabriku i to Silumina. Investicija je vrijedna oko 11 miliona eura, a bit će otvoreno i preko 40 novih radnih mjesta. Svako novo radno mjesto, snaga i kvalitet više na putu ka evropskom kvalitetu života naših građana. Crna Gora radi na očuvanju svog identiteta, ali ne u mjeri koja je potrebna, poručili sagovornici Nove. Ističu da bi rješavanje pitanja autokefalnosti CPC-a u mnogome doprinijelo jačanju crnogorskog identiteta. Crna Gora je dominantno pravoslavno stanovništvo, apsolutno ima pravo na autokefalnu pravoslavnu crnogorsku crkvu. Iako živimo u doba moderne tehnologije koja svakog dana dominantno određuje naš život, umjetnost ne prestaje da bude važna i na tome bi trebalo insistirati, kaže u razgovoru za Novu M direktor CNP-a Željko Sošić. To je naša misija i mislim da na tome za sada uspijemo. Nakon brojnih tenzija u vezi sa izgradnjom vrtića u Baru, gradska uprava našla je novo rješenje pa će se vrtić umjesto u blizini gimnazije graditi na drugoj lokaciji, također u centru grada. Kao što vidite, komunalno opremljena, znači već postoji određena saobraćajnica i parking prostori. Sutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, ponegdje je kratkotrajna kiša do 30 stepeni. Premijer Duško Marković otvorio je Unipro Kapu fabriku Silumina. Investicija je vrijedna 11 miliona eura, a bit će otvoreno i preko 40 novih radnih mjesta. Iz Uniproma najavljuju nove investicije, pa će već za prvu polovinu naredne godine, planiraju otvaranje fabrike trupaca. Kombinat aluminijuma bogati je za još jednu fabriku. Od kada je prije 5 godina preuzeo tadašnji KAP, nikšićki Uniprom uložio je više od 20 miliona eura. Novi pogon za proizvodnju aluminijskih legura koštao je 11 miliona eura, a bit će zaposleno i do 45 radnika. Svaki novi proizvod u Crnoj Gori je korak ka novom radnom mjestu, a svako novo radno mjesto, snaga i kvalitet više na putu ka evropskom kvalitetu života naših građana. Vlasnik Uniproma Veselin Pejović prisjeća se perioda kada je njegova kompanija preuzela KAP. Susreli su se, kaže, sa najvećom krizom aluminijske industrije. Danas situacija je drugačija, pa će otvaranjem nove fabrike nastaviti ka ispunjenju obećanja koje su dali predstavljajući poslovni plan. Ukupna vrijednost ovog projekta iznosila je 11 miliona eura, a čitava proizvodnja od 30.000 tona specijalnih legura namijenjena je za ino tržište, čime će se značajno uvećati vrijednost izvoza za 75 miliona dolara i angažovanje domaćih kompanija. Pejović najavljuje nova ulaganja i još više radnih mjesta. Ono na čemu sada rade jeste gradnja fabrike trupaca, koja će koštati oko 20 miliona eura, a čije je otvaranje planirano u prvoj polovini naredne godine. Sa ovom fabrikom koju danas puštamo u rad i fabrikom trupaca koju otvaramo u narednom periodu, godišnji izvoz Uniproma će dostići obećanih 300 miliona dolara, a broj uposlenih bit će uvećan kao što je i obećano. Prvi čovjek crnogorske vlade kaže da je ova investicija i sve što je do sada urađeno, uključujući nove razvojne programe, vrijedno poštovanja i neupitne institucionalne podrške. Ali za mene je jednako važan i vrijedan poštovanja, otpor gospodina Pejovića i njegovog tima, destrukciji, propagandi, klevetama iz najprizemnijih razloga kako bi se usujetilo uzdizanje KAP-a domaćom pameti, energijom i odlučnošću. Pored ovih investicija, Uniprom je, od kada je preuzeo KAP, u rekonstrukciju objekata i remont ćelija uložio oko 21 milion eura. Predsjednik vlade Duško Marković obišao je novi put od Ulcinja do graničnog prelaza sa Republikom Albanijom Sukobin Murićani, čija je dionica od Ulcinja do Kruta dužine 13,5 km puštena u saobraćaj. Vrijednost izgradnje čitave saobraćajnice je 12 miliona eura. Crna Gora danas je zemlja u razvoju, Crna Gora je danas zemlja u kojoj se otvaraju nova radna mjesta, u kojoj pada stopa nezaposlenosti,
Crna Gora je danas koja je zemlja koja je veliko gradilište, u kojoj su stope rasta na najvećem nivou ili nivou evropskih stopa rasta. Dakle, radimo sve da ovdje građani bolje žive. Nakon ekonomskih prelazimo na ostale teme. Crna Gora radi na očuvanju svog identiteta, ali ne u mjeri koja je potrebna, poručili su sagovornici Nove M. Ističu da bi rješavanje pitanja autokefalnosti Crnogorske pravoslavne crkve u mnogome doprinijelo jačanju crnogorskog identiteta. Detalje nam prenosi Ivana Popović. 13. jul, dan državnosti, Crna Gora je ove godine dočekala ponosnije nego ranijih godina, upravo zbog pokretanja krucijalnih pitanja kada je riječ o jačanju crnogorskog identiteta, kazao je glavni urednik portala Analitika Predrag Zečević. Ipak, ističe da se na tome mora još više raditi. Crna Gora i njene državne institucije nesumnjivo je da rade na očuvanju svog kulturnog identiteta, ali smatram da to nije dovoljno. Znači, 13 godina nakon obnove nezavisnosti, Crna Gora znači ima sjajne spoljnopolitičke uspjehe, postala je članica NATO-a, najbrže ide u tom voznom redu za Evropu, ali što se tiče te unutrašnje stvari, ja nisam zadovoljan način na koji je zaokružila svoj kulturni identitet. Sa njim je saglasan i bivši novinar i publicista Danilo Burzan. Ističe da nakon obnove nezavisnosti pa uvođenja crnogorskog jezika, Crnu Goru čeka rješavanje još nekih pitanja. Bez obnove Crnogorske pravoslavne crkve, ta identitetska zaokruženost nije moguća. Crna Gora, gdje je dominantno pravoslavno stanovništvo, apsolutno ima pravo na autokefalnu pravoslavnu crnogorsku crkvu. To pravo je, da ponovim, dato Četvrtim Vasiljenskim saborom 451. godine u Halkidonu. Znači, već 15 vjekova crkve pod jurisdikcijom Vasiljenske patrijaršije, ukoliko su samostalne, znači države, oni imaju pravo na samostalnu crkvu. Burzan ističe da je neminovno u procesu koji će uslijediti da se obnovi Crnogorska pravoslavna crkva. Nekima smeta naziv, nekima smeta predloženi zakon koji će uskoro biti u proceduri usvajanja u Skupštini. Međutim, i tu treba imati strpljenja, o kojem sam ranije rekao nešto. Dakle, moramo imati u vidu da je i to dio procesa, po mom uvjerenju, neminovnosti. Podsjetimo, predsjednik Milo Đukanović nedavno je kazao da bi formiranje Pravoslavne crkve Crne Gore bez nacionalnog predznaka okončalo podijeljenost pravoslavnih vjernika. Također, Đukanović je poručio da je neupitno pravo aktuelne Crne Gore da krene u operaciju obnove autokefalne crnogorske crkve i nesumnjivo je da će je imati, dodajući da je to pitanje otvoreno u pravo vrijeme. Prelazimo na kulturu. Iako živimo u doba moderne tehnologije koja svakog dana dominantno određuje naš život, umjetnost ne prestaje da bude važna i na tome bi trebalo insistirati. Kaže u razgovoru za Novu M direktor CNP-a Željko Sošić, za narednu sezonu najavljuje nove projekte i šta publika CNP-a može očekivati. Od ljudi na čelnim pozicijama uvijek se očekuje novo, bolje, kreativnije, kvalitetnije, a umjetnost je to možda najteže. Novi umjetnički direktor Nacionalnog teatra Željko Sošić smatra da svaki pojedinac ima veliku odgovornost i da sa tih pozicija nije lako donositi promjene. Potrebno je napraviti nekoliko predstava i njima ukazati na smjer kojim taj direktor želi da se pozorište kreće. U ovoj sezoni smo krenuli tim smjerom. Taj smjer se tiče prije svega onoga što je i po zakonu definisana, a i u praksi utemeljena uloga nacionalnih teatara, a to je promovisanje i rad na svjetskoj dramskoj baštini i domaćoj baštini, kako dramskoj, tako i sveukupno umjetničkoj. I ova sezona to pokazuje bez ikakve dileme, jer smo u jednom trenutku imali i Čekajući Godota i Hamlet. U nastavku sezone, odnosno na početku sljedeće sezone, imat ćemo Ivanova kao jedna od najznačajnijih Čehovljevih dijela, tako da to pokazuje već smjer u kojim će se kretati budući repertoari Crnogorskog narodnog pozorišta.
Jedno od velikih i značajnijih pitanja je stvarati novu publiku. Iako živimo u doba tehnologije koja svakog dana dominantno određuje naš život, umjetnost ne prestaje da bude važna i na tome treba insistirati. Apsolutno sam siguran da publika svih generacija, od najmlađih do najstarijih, prepoznaje dobru i kvalitetnu umjetnost. I to je ono što će ih vezati za pozorište i to je ono što će učiniti da oni dođu. Loše umjetnosti se svakog gnuša i niko nije zainteresovan da je gleda gdje god da bude ona i gdje god da se ona prikazuje. Dakle, ono što je važno jeste novu publiku, mladu publiku privući kvalitetnom umjetnošću. To je naša misija i mislim da na tome za sada uspijevamo. Crnogorsko narodno pozorište nije obični nacionalni teatar. On je hram društvenog života, hram kulture i umjetnosti. Institucija koja je odnjegovala brojne druge institucije koje nisu imale uslove za rad, kaže Sošić. Ove godine započeo je novi segment Cinema Studio u okviru kojeg će se prikazivati recentni autorski umjetnički filmovi, a od naredne sezone bit će proširen muzički program. Mi ćemo od sljedeće sezone imati redovan operski repertoar koji ćemo proizvoditi u saradnji sa renomiranim festivalom, Puccini festivalom iz Italije, koji je iskazao interesovanje da zajedno sa nama pravi koprodukcije na operskim produkcijama. Pa ćemo mi imati i redovan operski repertoar. Kada govorimo o opštem stanju u kulturi, problema uvijek ima. Ali pored toga treba insistirati na vrhunskoj umjetnosti, ali i internacionalizaciji. Novu sezonu u Crnogorskom narodnom pozorištu otvorit ćemo predstavom jednog od najznačajnijih evropskih pozorišnih reditelja, bez sumnje najznačajnijim rediteljem koji je radio u CNP-u ikada, Andrijem Žoldakom. I s te strane želimo zapravo da, ako to ne zvuči previše neskromno, ukažemo i na put kojim bi trebalo da se kreću ostale umjetnosti. Ne u slijepom praćenju nečega što je dolazi sa strane, nego u uspostavljanju umjetničkih standarda koje moramo uspostaviti s obzirom na to da smo mala sredina koja nema dovoljno sopstvenih resursa. Važno je da Crna Gora bude uključena u svjetske umjetničke tokove i to je jedino moguće postići vrhunskom umjetnošću, pritom zaboraviti na amaterizam i provincijalizam, na lokalne animozitete i sukobe gledati široko, imati jasan pogled i slobodno srce, zaključuje Sošić. Jedna vijest iz regiona. Francuski predsjednik Emmanuel Macron stigao je u dvodnevnu posjetu Srbiji, što je prvi dolazak jednog predsjednika te zemlje od decembra 2001. Kako javlja N1, predsjednici dvije zemlje, Aleksandar Vučić i Macron, otkrili su tablu koja simbolizuje početak modernizacije Beogradskog aerodroma. Predsjednik Srbije za Macrona je pripremio dva posebna poklona, srpsku sablju za podoficire i vojnike i dva toma izvještaja poslanika Kraljevine Srbije iz Pariza. U toku je sastanak dvojice predsjednika, nakon čega će biti saopšteno više detalja. Na redu su vijesti iz svijeta. Iran je spreman da razgovara sa Sjedinjenim Američkim Državama ako Washington ukine sankcije i vrati se nuklearnom sporazumu iz 2015. izjavio iranski predsjednik Hasan Ruhani. Izvršne vlasti Hong Konga osudile nasilne demonstracije u kojima je 22 ljudi povrijeđeno, od kojih je troje ozbiljno. Iran je spreman da razgovara sa Sjedinjenim Američkim Državama ako Washington ukine sankcije i vrati se nuklearnom sporazumu iz 2015. godine, kazao je iranski predsjednik Hasan Ruhani. Administracija američkog predsjednika Donalda Trumpa tvrdi da su otvoreni za pregovore sa Iranom o dalekosežnijem sporazumu o nuklearnim i bezbjednosnim pitanjima. Izvršne vlasti Hong Konga osudile su nasilne demonstracije i pohvalile posvećenost policajaca koji su povrijeđeni u sukobima. Nasilje se dogodilo u području Šatin nakon protesta protiv obustavljenog zakona o bjeguncima. 22 ljudi je povrijeđeno, od kojih troje ozbiljno. Upravo sam obišao povrijeđene policajce i ustanovio da nasilje postaje sve ozbiljnije. Pobunjenici su dobro organizovani. Nasilni napadi obično se dešavaju za vrijeme ili nakon protesta. Stanovnici bi trebali biti svjesni mogućih opasnosti. Ministarstvo zdravlja Konga potvrdilo je prvi slučaj zaraze ebolom u gradu Goma, gdje živi oko 2 miliona ljudi. Regionalna prijestolnica istočnog dijela Konga graniči se sa Ruandom,
koja se priprema za moguće slučajeve novih zaraženih od izbijanja epidemije ove opake bolesti. Osoba kod koje je potvrđen virus Ebole je jedan sveštenik koji je nedavno boravio u gradu Butembo. Više od 1600 ljudi umrlo je u istočnom Kongu od izbijanja posljednje epidemije, najviše u dijelovima zemlje u kojima vlada prevelika opasnost od zaraze i za zdravstvene radnike. Moramo povećati odgovor kako bismo se nosili s visokim rizikom širenja virusa. Već znate da smo imali slučaj u Ugandi, vidjeli ste izvještaj o nedavnom slučaju u Gomi. Potreban je odgovor da bi se spriječilo širenje bolesti. Kineski ekonomski rast je usporio na 6,2% u drugom kvartalu 2019. godine, što je najslabiji tempo rasta u najmanje 27 godina. To je rezultat pada domaće i inostrane tražnje uslijed rastućih pritisaka u trgovini sa Sjedinjenim Američkim Državama. Ponovo domaće teme. Opština Bar pronašla je novu lokaciju za vrtić nakon tenzija koje su se stvorile zbog prethodno planirane lokacije i sječe čuvenih barskih čempresa u dvorištu Barske gimnazije. Kako su za televiziju Nova M kazali iz opštine, ovoga puta postignut je dogovor, a građani su imali priliku da učestvuju u odabiru lokacije. Naša ekipa bila je u Baru. Dakle, ovaj objekat, to je ova zgrada tu. Odabir nove lokacije za izgradnju vrtića u Baru trebalo bi da riješi pitanje izgradnje predškolske ustanove u tom gradu koji je problematizovan na nivou države zbog sječe barskih čempresa na prethodno planiranoj lokaciji. Ovog puta, koliko i predstavnici opštine, pitali su se i građani. Mi smo građanima održali smo par sastanaka sa njima vezano za novu lokaciju. Zajedno smo izašli i obišli teren. Oni su također stava da je ova lokacija adekvatna za te potrebe. Podsjetimo, nakon velikih protesta u Baru zbog sječe čempresa, predsjednik vlade Duško Marković zatražio je da se radovi obustave. Nakon odluke vlade Crne Gore o obustavi gradnje vrtića u zahvatu Dupe Topolica 1, opština Bar je pokrenula proceduru analize planske dokumentacije u cilju određivanja alternativnih lokacija za izgradnju novog vrtića, odnosno za pokretanje novog projekta. Lokacija u zahvatu detaljno urbanističkog plana Topolica Bjeliši, površine 6340 metara kvadratnih, prijedlog je opštine Bar za izgradnju vrtića. Ovaj prijedlog vlada je uzela u razmatranje. Od 23. maja opština Bar je zadužena da u saradnji sa Ministarstvom prosvete izvrši odabir lokacije, da uradi urbanističko-tehničke uslove i da pokrene projekat izgradnje novog vrtića. Opština Bar, kako je saopšteno, uradila analizu planske dokumentacije vodeći računa prvenstveno o komunalnoj opremljenosti i vlasničkoj strukturi potencijalnih lokacija u cilju skraćenja administrativnih procedura koje su potrebne za realizaciju projekta. Odlučili smo se za ovu kao najbolju od ponuđenih alternativa iz razloga što se prevashodno nalazi na državnom zemljištu, dakle skraćuju se administrativne procedure u tom dijelu. Također planska dokumentacija odgovara potrebama. Lokacija je u samom centru grada gdje je, kako ističu naše sagovornice, planirano naselje veće gustine, što je bilo dodatni motiv da se odabere baš to mjesto. Ono što je još značajno kod ove lokacije je što, evo, kao što vidite, je komunalno opremljena, znači već postoji određena saobraćajnica i parking prostor. I također opština Bar je dala predlog da učestvuju u izgradnji planiranih saobraćajnica kako bi se još unaprijedila saobraćajna opremljenost lokacije. Podsjećamo, dvorište Barske gimnazije Niko Rolović prvobitno je bilo određeno za gradnju vrtića. Predstavljen je projekat, položen kamen temeljac, ali građani nijesu dozvolili gradnju na tom mjestu i pobunili su se nakon sječe čempresa starih više decenija. Čempresi će, obećano je, ponovo oživjeti dvorište Barske gimnazije. Sadnja 87 stabala čempresa i 180 sadnica padajućeg ruzmarina na ranije predviđenoj lokaciji za vrtić odgođena je do konačnog definisanja i usvajanja rasporeda čempresa. Na redu je sport. Sa nama u studiju Uroš Radulović. Uroše, počelo je svjetsko prvenstvo u vaterpolu. Jeste, Ivana Remi, naši hajkula na startu takmičenja. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore na otvaranju svjetskog prvenstva u Gvangdžu remizirala je sa Srbijom. Bilo je 10-10. Selektor Gojković smatra da su Ajkule sopstvenim greškama ispustile pobjedu.
Na 12 sekundi prije kraja Ajkule su ostale bez pobjede i propustile šansu da na najbolji mogući način otvore turnir u Gvanžu. Na kraju Crna Gora Srbija 10-10 odlučujući gol Strahinje Rašovića kada se naša reprezentacija branila sa dva igrača manje. Imala je nakon toga Crna Gora vremena za napad, ali neprecizan je bio Aleksandar Ivović. Tim Vladimira Gojkovića slabo je ušao u utakmicu šampion svjetske lige u podmlađenom sastavu, brzo je stigao do 2-0, zatim i do 3-1, a u jednom trenutku semafore pokazivao 6-3 u korist Srbije. Bili smo loši tu u početku, stalno smo jurili taj zaostatak, mislim da išao je do 3 gola. Vidjela se na kraj druge četvrtine da preuzimamo kontrolu igre i da imamo dosta veći broj šansi koje nismo koristili. Uspjeli smo to da okrenemo u trećoj i u četvrtoj četvrtini, da dođemo do 2 razlike, nije moglo bolje, tako da možemo reći da smo mi izgubili meč koji smo imali u rukama nekim našim greškama. Izuzetna predstava između ove dve ekipe koja je uvijek, da kažemo, tvrda. I definitivno možda je rezultat realan, pogotovo u prikazanom igru s jedne s druge strane, naravno sa puno oscilacija. Ono što je najzanimljivije je čudna satnica utakmice, znači 8:30, gdje realno ni Srbima ni Crnogorcima to ne odgovara, jedino ako se nismo vratili direktno iz kafane. Uslijedio je veliki preokret Ajkula i prednost od 10-8 na 5 minuta i 36 sekundi prije kraja. Čak je Crna Gora imala i napad za +3, ali nedostajalo je koncentracije organizacije pa da se Ajkule odvoje i upišu u pobjedu. Brguljan, Radović, Janović i Đurđić postigli su po 2 gola za naš tim, a jednom su mrežu tresli Ivović i Drašković. U Srbiji se istakao pomenuti Rašović sa 4 pogotka. Naredni meč Crna Gora igra u srijedu protiv Grčke, koja je savladala domaćina Južnu Koreju 26-3. Sportski svijet ne prestaje da govori o nestvarnom podvigu Novaka Đokovića. Prvi reket svijeta u finalu Wimbledona nakon borbe u 5 setova pobjedio Rodžera Federera. Đoković je u posljednjem setu pri rezultatu 8-7 na servis Švajcarca spasio 2 meč lopte i pobjedio. To je posljednji put uradio Bob Falkenberg 1948. godine, ali uz dužno poštovanje prema pomenutom Amerikancu, poduhvat Đokovića je daleko veći. Mediji brujaju o skandaloznom ponašanju publike u Londonu, koja ne samo da je prisno navijala za Federera, već se i radovala pri dvostrukim servis greškama Đokovića. Govori se o nevjerovatnoj mentalnoj moći srpskog tenisera, a ponovo je aktivna i vječita Grand Slam trka. Federer je lider sa 20 trofeja, 18 ih ima Nadal, a Đoković sada 16, ovo mu je bio 5. Wimbledon. Meč koji je imao sve moguće scenarije, preokrete, najzahtevniji psihički meč koji sam ikada odigrao, definitivno zbog okolnosti publike, Federera, moje lošije igre, mislim da nisam bio na vrhuncu ni blizu, igrao sam praktično bez servisa veći deo meča, a slabo sam čitao njegove servise, tako da mislim da sam imao još 20-30% sigurno u kvalitetu igre, ali kada je bilo najvažnije i presudno, tada sam pronašao najbolju igru, to je u tim tie-breakovima. Ja sam pitao sudiju, jer nisam znao da li je na 10-10 ili na 12-12. Ali sam se radovao da dođem u tie-break, iskreno. Zato što on je bio bolji igrač s osnovne linije i nekako je lakše returnirao moje servise. Ja sam imao baš poteškoće s njegovim, tako da, a imao sam uspjeha u prva dva tie-breaka, u prvom i trećem setu. Tako da kad smo došli do 12-12, osjećao sam da imam bolje šanse. Ostale informacije. Naša mlada košarkaška reprezentacija upisala je prvu pobjedu na evropskom prvenstvu. Siniša Mihajlović, nakon što je dobio brojne poruke ohrabrenja, obratio se javnosti otvorenim pismom. Najtalentovaniji košarkaši Crne Gore u trećem kolu grupne faze Eurobasketa do 20 godina, koji se igra u Izraelu, pobijedili su selekciju Velike Britanije rezultatom 72-68. Ovo je prva pobjeda za izabranike Dušana Dubljevića, koji su prethodno doživjeli poraze od Turske i Francuske. Do velike pobjede nad Britancima Crnu Goru predvodio je Igor Drobnjak sa 22 poena, kao i Marko Simonović, koji je potpisao 16 koševa i isto toliko skokova. Sistem takmičenja je takav da sve reprezentacije igraju u osminu finala, pa naš tim čeka drugoplasiranog iz grupe B. To će biti Srbija, Italija ili domaćin Izrael.
Vijest da Siniša Mihajlović boluje od leukemije uzdrmala je, ali i ujedinila cijeli sportski svijet. Nekadašnji legendarni reprezentativac Jugoslavije zbog teške bolesti mora da se povuče sa klupe Bolonje i posveti liječenju. Popularni Miha danima dobija poruke podrške, a zbog toga se i zahvalio javnosti otvorenim pismom koje je objavljeno u italijanskom najtiražnijem sportskom listu Gazeta dello Sport. Postoje momenti u životu kada se borite protiv teškog protivnika, kada treba da se suočite sa problemom koji je tako komplikovan za rješavanje. Sada preživljavam takav trenutak, ali imam sreće jer znam da nisam sam. U ovim danima dobio sam mnogo solidarnosti i pozitivne energije. Sve mi je to dalo sigurnost i obavezu da pobijedim u borbi protiv leukemije. Dobio sam 1000 poruka. Budite sigurni da sam ih sve pročitao. Svaka je predstavljala milovanje za mene, zagrljaj i dodirnula je moje srce. Hvala, ponestalo mi je suza, sada sam spreman za borbu. Vidimo se uskoro. Svi smo uvjereni da će nakon liječenja Miha podići kragnu i nastaviti dalje. Senegal se po drugi put plasira u final Afričkog kupa nacija i dalje čeka na pehar, ali kroz kakvu dramu su prošli Senegalci u polufinalnom okršaju sa Tunisom. Jedni i drugi imali su zicer i to sa bijele tačke. Za Tunis penal je promašio Sasi, odnosno njegov blag udarac lako je ukrotio Gomis. A onda 9 minuta prije kraja neprecizan je bio Saive. Loptu koji je u donji desni ugao poslao vezista Newcastle lako je zaustavio Hasen. Odluka je pala u 100. minutu i to kako autogolom. Prekid za Senegal. Golman Hasen je zaplivao, a maleroznog Brona pogodila je lopti i nastavila put ka mreži. U drugom polufinalu ništa manje uzbuđenje, Alžir je pobjedio Nigeriju 2-1. Alžirci su u finišu prvog poluvremena stigli do prednosti autogolom Troste Konga. U nastavku vratila se Nigerija. Igalo je pogodio sa bijele tačke i onda 95. minut. Prekršaj Ndidija nad Benaserom, idealna pozicija koju Mares pretvara u gol, s tim što je čuvar mreže Akpeđi morao bolje da reaguje. Tunis i Nigerija u srijedu igraće za treće mjesto, a veliko finale na programu u petak na internacionalnom stadionu u Kairu. Za kraj informacije iz Bara, Mirza Begić, novi košarkaš Mornara. Toliko o sportu. Jutro će nebo iznad većeg dijela Balkana biti promjenljivo. Smjenjivat će se oblaci i sunca, samo će ponegdje biti moguća kiša. Najtopliji gradovi na Balkanskom poluostrvu bit će Atina i Podgorica sa temperaturom do 30 stepeni. U našoj zemlji sutra se može očekivati promjenljivo vrijeme. Ponegdje duži sunčani period i mjestimično moguća slaba kiša ili pljusak sa grmljavinom. Vjetar slab do umjeren, tokom noći pojačan, sjeverni i sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura od 16 stepeni na Žabljaku do 30 stepeni u Podgorici. Temperatura mora sutra će biti do 24 stepena. I u Podgorici sutra promjenljivo, moguće je kiša, kratkotrajno ili pljusak sa grmljavinom, naročito u drugom dijelu dana. Vjetar slab do umjeren, sjeveroistočni i istočni, tokom noći jači. Najviša temperatura do 30 stepeni. Vijesti dana još jednu. Kombinat aluminijuma bogatiji za još jednu fabriku i to Silumina. Investicija je vrijedna oko 11 miliona eura, a bit će otvoreno i preko 40 novih radnih mjesta. Svako novo radno mjesto, snaga i kvalitet više na putu ka evropskom kvalitetu života naših građana. Crna Gora radi na očuvanju svog identiteta, ali ne u mjeri koja je potrebna, poručili sagovornici Nove. Ističu da bi rješavanje pitanja autokefalnosti CPC-a u mnogome doprinijelo jačanju crnogorskog identiteta. Crna Gora, gdje je dominantno pravoslavno stanovništvo, apsolutno ima pravo na autokefalnu pravoslavnu crnogorsku crkvu. Iako živimo u doba moderne tehnologije koja svakog dana dominantno određuje naš život, umjetnost ne prestaje da bude važna i na tome bi trebalo insistirati, kaže u razgovoru za Novu M direktor CNP-a Željko Sošić. To je naša misija i mislim da na tome za sada uspijemo.
Nakon brojnih tenzija u vezi sa izgradnjom vrtića u Baru, gradska uprava našla je novo rješenje pa će se vrtić umjesto u blizini gimnazije graditi na drugoj lokaciji, također u centru grada. Kao što vidite, komunalno opremljena, znači već postoji određena saobraćajnica i parking prostori. Sutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, ponegdje je kratkotrajna kiša do 30 stepeni. Pratili ste centralni dnevnik. Hvala vam na pažnji.